Fudbaleri Krupe pobjednici su Kupa Republike Srpske. U finalnoj utakmici u Doboju, koju je prenosila naša televizija, Krupa je sa 2:0 pobjedila Rudar Prijedor. Fudbaleri Krupe pobjednici su 28. izdanja Kupa Republike Srpske u finalnom meču u Doboju. Krupa je sa 2:0 pobjedila ekipu Rudar Prijedora. Rudar je imao mnogo više šanse, međutim Krupa je svoje šanse koristila u pravom momentu. Najprije Emenulah Blažević u 45. minutu postigao vodeći gol za Krupu, a onda pitanje pobjednika Kristijan Penić rešio u 92. minutu susreta. Tako je Krupa došla do trofeja pobjednika Kupa. Sad smo osvojili kup prvi put u istoriji. Mislim da se ova generacija upisala ono što bi se reklo u besmrtnje. Tako da još jedan podsticaj, još jedan pokazatelj da je Krupa na pravom putu i u trenucima kad je inferiorna na terenu, vjeruje u svoj rad, vjeruje u ono što prikazuje i mislim da je ovo, opet kažem, pokazatelj da smo na pravom putu. Dali smo sve od sebe da osvojimo duplu krunu. Ekipa je učinila maksimum, dala je sve od sebe i mislim da smo zasluženo došli do duple krune. U ekipi Rudar Prijedora žale za propuštenim šansama i ostali su na jednom osvojenom trofeju pobjednika Kupa Republike Srpske. Šanse se ne pišu, ja Krupi čestitam na pobjedi. Imali su više želje, htijenja, volje da osvoje ovaj kup i ja im iskreno tome čestitam. Šanse se nažalost ne broje i to je to. Predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske Vicu Zeljković uručuje pehar pobjedičkoj ekipi. Prvo koristim priliku da se zahvalim gradu Doboju, gradonačelniku gospodinu Jereniću i na dobroj organizaciji, na podršci za današnju organizaciju Narodni fudbalski savez Republike Srpske. Pokazali smo da možemo da organizujemo ovako jedan događaj i drago mi je da je ovo danas izgledalo na jednom korektnom nivou. Potrudimo se da u budućim vremenima koji dolaze svake godine podignemo organizaciju samog kupa na još jedan veći nivo. Fudbaleri Krupe odigrali su peto finale Kupa Republike Srpske. Ovo im je bio prvi trofej koji su osvojili. Sigurno će dugo pamtiti utakmicu u Doboju, a prvi put ovaj kup nosi naziv dr. Milana Jelić. Za televiziju Republike Srpske iz Doboja, Nemanja Babić.